Igor Žderić, član karate kluba Ippon, se karateom bavi 7 godina i nosilac je Brown pojasa. U prošloj godini je postao šampion Republike Srpske i vicešampion Bosne i Hercegovine. Ukupno je osvojio 8 medalja, a vrijede istaći prva mjesta na turnirima u Tesliću, Prijedoru, Banja Luci i Doboju. Učesnik je Balkanskog prvenstva kao član reprezentacije Bosne i Hercegovine, gdje je imao zapažen nastup. Igor je jedan od najperspektivnijih sportista u Republici Srpskoj, primjeran u svakom pogledu, sportista od kojeg očekujemo još bolje rezultate u narednom periodu.